Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da dijalog sa Prištinom predstavlja priliku da se čuje pozicija Beograda i da se bori za našu zemlju i naš narod. Vučić je rekao da Srbija ne traži nikakve besplatne ručkove, kao što je to rekao slovenački poslanik u Evropskom parlamentu Ivo Vajgl, već samo da se meri ono što radimo. Aleksandar Vučić je rekao da će u nedelju na nastavku dijaloga sa Prištinom biti teško, ali da će Beograd braniti poziciju Srbije, boriti se za svoju zemlju i narod i zalagati se za kompromis. Biće to ističe još jedna prilika da se čuje naša pozicija, još jedna prilika za borbu za našu zemlju i narod uz poštovanje druge strane i uz želju da se postigne rešenje. Švajcarska je za podršku Srbiji od 2018. do 2021. godine opredelila 100 miliona franaka, a sredstva će najvećim delom biti usmerena na ekonomski razvoj i povećanje zapošljavanja, saopšteno je na sastanku ministra za inovacije i tehnološki razvoj Nenada Popovića i švajcarskog ministra privrede, obrazovanja i istraživanja Johana Schneidera Amana. Popović ukazao da Srbija i Švajcarska imaju izvanrednu saradnju u oblasti inovacija. Tokom zvanične posete Švajcarskoj, ministar je posetio Švajcarsku agenciju za promociju inovacija i NOSVIS. U razgovoru sa rukovodiocima ove državne agencije istaknuta je spremnost obe strane da se u budućnosti ostvari čvršća saradnja u promovisanju inovacija, jačanju veze između akademskih institucija i potreba tržišta, kao i kroz umrežavanje obuke i treninge. Više od 415 miliona ljudi u svetu ima dijabetes, a predviđa se da će do 2040. godine broj obolelih biti uvećan za 50%, posebno u zemljama niskog i srednjeg standarda. Predstavlja trenutno pandemiju u celom svetu, a primetan je porast broja obolelih u svim starosnim uzrastima. Na svakih 6 sekundi jedna osoba izgubi život zbog komplikacija dijabetesa. Frapantan je podatak da sve veći broj dece oboli od ove bolesti, a to je upravo zbog lošeg načina života, odnosno ishrane i nebavljanja fizičkom aktivnošću. Elektronske knjige evidencije lica obolelih od dijabetesa za sada su uvedene u 12 domova zdravlja u Srbiji, a do kraja meseca biće uvedene u još 8. Elektronska baza je podrška za lekare, pacijente, ali i za zdravstveni sistem u celini. Pored modernog centra za veštačko osemenjavanje životinja, Srem će dobiti savremeni centar za doradu kukuruza zahvaljujući investiciji akcionarskog društva za poljoprivredu Napredak, koje se između ostalog bavi proizvodnjom ratarskih kultura na oko 4.500 hektara. Na periferiji naselja prema Golubincima u takozvanoj zapadnoj radnoj zoni u Staroj Pazovi vršit će se komušanje i sortiranje kukuruza, sušenje i krunjenje klipa, kao i prečišćavanje i pakovanje semena ove žitarice u jedinstvenom centru za doradu kada je u pitanju ovaj deo Srema. Prema urbanističkom projektu predviđeno je da se od 5.000 do 7.000 tona osuši, okruni, spakuje i prečisti za svega 15% vlage tokom sezone, odnosno od kraja avgusta do polovine septembra. Pored toga, bit će izgrađene saobraćajnice i parkinzi, kao i zelene površine, što će zapadnu radnu zonu kao jednu od 4 u opštini učiniti pristupačnijom i povoljnijom za poslovanje postojećih investitora, dok će investicija Napretka omogućiti zapošljavanje novih radnika. Kupališna sezona na kompleksu bazena u Novoj Pazovi počela je danas. Cene ulaznica nepromenjene su u odnosu na prošlu sezonu, za decu do 7 godina starosti ulaz je besplatan. Kontrolu kvaliteta vode tokom kupališne sezone koja traje do 1. septembra vrši Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Cene ulaznica ostale su iste u odnosu na prethodnu godinu s pogodnosti za najmlađe. Kupališna sezona trajeće do 1. septembra, uz kupovinu ulaznice kupačima su dostupni suncobran i ležaljka. Narandžasti meteoalarm Republički hidrometeorološki zavod izdao je usled nevremena sa jakom kišom, grmljavinom i ponegde gradom, koji su zabeleženi danas prepodne u Beogradu, Južnom Banatu, severu Šumadije i Pomoravlju. U Sremu su zabeleženi kratkotrajni pljuskovi više navrata, dok se za vikend najavljuje sveže vreme, ali suvo. Sa vremenskim podacima završavamo vesti i hvala vam na pažnji i prijatno.